Od Agencije za sprječavanje korupcije danas nijesmo mogli da dobijemo odgovor na pitanje da li je i šta preduzela povodom afere Koverat. Na sjednici savjeta kojoj, kako je objašnjeno, zbog ranije preuzetih obaveza nije prisustvovao direktor Sreten Radonjić, nijesmo bili u prilici ni da postavimo pitanje jer su nam rekli da nije po protokolu. Tu je pomoćnik direktora, pa neka se on izjasni da li želi da odgovara, a planirana je i konferencija za štampu ovih dana. Pa evo sad izvolite savjet što vi cijenite. Pa ovo je tematska sjednica savjeta, sam pravi dnevni red, mi smo gosti. Mi smo gosti ovdje, mi ne možemo da odlučujemo. Ne bih da kršimo pravila kuće, pa ću vas zamoliti, znači bit ćete obavješteni ovih dana, bit će konferencija za medije i bit ćete u prilici da postavljate pitanja svim predstavnicima agencije. Agencija se ne oglašava sedmi dan od afere Koverata u izvještajima o finansiranju izbornih kampanja 2016. objavljenim na sajtu agencije, na listi donatora DPS-a nema Duška Kneževića, koji tvrdi da je izdvajao novac za tu partiju i te i prethodnih 25 godina. Predsjednica savjeta u dva navrata pitala je da li agencija, osim kontrole posebnog računa partija, praktikuje da provjerava da li se one finansiraju iz drugih izvora i suprotno zakonu. Da li agencija vrši na terenu eventualno neke provjere, da li vrši administrativno provjere, da li je do sada to radila, da li radi i eventualno do kojih je rezultata došlo. Mi u zakonu nemamo sankciju za netačan ili nepotpun izvještaj partija. Dakle, imamo sankciju samo da izvještaj se dostavi agenciji i da se dostavi prateća dokumentacija. Prateća dokumentacija, ti ugovori, izvodi i tako dalje. Ako to subjekat uradi, a ono što je napisao u izvještaju, to za to sankcije ne postoji. Kažu da u toku kampanja idu na teren kako bi provjeravali da li je nešto nezakonito i traže dopune izvještaja. 46 upozorenja smo imali kod zadnjih izbora u januaru kod svih političkih subjekata se dopuni izvještaj u skladu s onim što smo mi našli kao aktivnosti, kao troškovi koji nisu prijavljeni od strane subjekata ili nisu prijavljeni u tačnom iznosu. Iz savjeta agencije najavili su da će u narednom periodu tražiti da se više pažnje posveti donacijama i sponzorstvima partija kako bi se unaprijedio i rad agencije, ali i zakonska rješenja u toj oblasti.